sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić oglasio se video porukom na svom Instagram nalogu. Velike i dobre vesti za Srbiju. Evropu hvala. Srbija je na dobrom putu, napisao je predsjednik u opisu videa. Podsjetimo, danas su na međuvladinoj konferenciji otvorena 4 nova poglavlja. Poglavlje 14 – transportna politika, poglavlje 15 – energetika, poglavlje 21 – transevropske mreže i poglavlje 27 – životna sredina. Ovime je broj do sada otvorenih poglavlja došao do 22. Delegaciju Srbije predvodi premijerka Ana Brnabić i ministar evropskih integracija Jadranka Joksimović.